Postoje dve vrste suzbijanja komaraca. Jedno je repelencijom, drugo je suzbijanje komaraca putem pesticida koji su naravno dozvoljeni i koji se inače koriste kao registrovani proizvodi za suzbijanje i odbijanje komaraca. Ono što mi koristimo i vršimo prezentacije trenutno, to su biološki proizvodi za repelenciju. Sistemi protiv komaraca funkcionišu na principu visokog pritiska. Dizne koje se razvlače, sistem koji je postavljen, dizne koje se razvlače na svaka 4 metra u jednom dvorištu, postavljaju se i povezuju sistemom cevi. Uređaj se montira, uređaj koji se programira, montira se u neku zasebnu prostoriju, programira se uređaj i posle setovanja vaše je da upalite uređaj i da uživate u dvorištu. Ovo je osnovni sistem za jednog prosečnog potrošača. Ovaj uređaj se sastoji iz jedinice sa svojim rezervoarom, 7 litara rezervoar. U rezervoar se sipa tečnost uz dodatak vode. Na samom uređaju sa zadnje strane imamo programsku jedinicu, panel na kom se tačno definiše vreme u koje želimo da tretman počne, da uređaj počne sa radom i da vrši tretman. Nakon toga uređaj se pali i putem cevi vodi tečnost do dizni koje su raspoređene u dvorištu. Sistem izbacuje maglu. Magla se raspršuje zajedno sa vetrom, lepi se po okolini, po lisnoj masi i to je ono što u stvari rasteruje komarca. Ovo to ima više sistema zaštite. Ovo znači da ima 3 preparata i 3 doze samo. Konkretno ovaj uređaj sastoji se iz programske jedinice, mešača, pumpe koja pravi visoki pritisak, dva proizvoda koja možemo nezavisno da koristimo, jedan biološki, jedan insekticidni i posuda za mešanje. U momentu kada mi zadamo određeni tretman, uređaj sam meša da li proizvod 1 ili proizvod 2, prebacuje ga u mešač, prebacuje ga u posudu gde se meša sa vodom, pumpa pali sistem i šalje se putem izlaznog creva dalje u sistem. I ova dama lepo uživa vodu. Tako je. Krajnji proizvod dama mora da uživa.